Pratite program radio i televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. Ovo su najvažnije vesti dana. U zajedničkoj akciji inspektora sektora Poreske policije, Poreske uprave i policije uhapšeni su NŽ, BŽ i PŽ iz Golubinaca, jer su oštetili budžet Republike Srbije za 19,2 miliona dinara. Oni su uhapšeni kao nosioci poljoprivrednih gazdinstava zbog postojanja osnovane sumnje da su u periodu od januara 2015. do maja 2017. izvršili krivična dela poreska utaja i neosnovanog iskazivanja iznosa za povraćaj poreza i poreski kredit, čime su oštetili budžet. Prijavljeni su pribavili i u poslovnim knjigama evidentirali lažne ulazne gotovinske račune i fiskalne isečke o navodnoj nabavci dobara od raznih dobavljača u ukupnoj vrednosti od 72 miliona 75 297 dinara, po kojima promet dobara nije izvršen i na taj način izbegli plaćanje PDV-a, poreza na prihode od samostalne delatnosti i godišnjeg poreza na dohodak građana u ukupnom iznosu od 10 milijona 473 967,41 dinar, navodi se u saopštenju poreske policije. U podnetim poreskim prijavama su umjesto da iskažu poresku obavezu za PDV, iskazali poreski kredit u iznosu od 8 milijona 701 046,21 dinar, čime su izvršili i krivično delo neosnovanog iskazivanja iznosa za povraćaj poreza i poreski kredit. Prijavljenim licima je određena mera zadržavanja do 48 sati. Dvojica radnika poslovođe i pomoćnik geometra poginula su prilikom pada sa 22. sprata zgrade na gradilištu Beograda na vodi. Hitna pomoć je oko 9.45 primila poziv da su dve osobe pale sa Štrabagove zgrade, kaže za RTS portparol hitne pomoći Mirko Lutovac. Dva muškarca pala su sa velike visine, a lekarska ekipa mogla je samo da konstatuje smrt, dodaje Lutovac. Kako je RTS saznaje, stradala su dva radnika koja su pala sa 22. sprata kule B. Ono što se moglo čuti od njihovih kolega na gradilištu jeste da su dvojica radnika stajala na oplati, odnosno drvenoj konstrukciji koja se puni betonom, koja se prelomila. Kako RTS saznaje, poginuli su mladić od 20 godina i radnik od oko 40. Reč je o poslovođi i pomoćniku geometra iz kooperanske firme koja radi za Štrabak. Oni su prošli obuku, imali punu opremu i bili su prijavljeni radnici. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo je danas da su pripadnici policije u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u više odvojenih akcija u cilju suzbijanja opšte kriminala uhapsili 41 osobu. Osumnjičeni se terete za to da su počinili krivična dela, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošanje i promet oružja i eksplozivnih materija, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Takođe, oni se sumnjiče za to da su počinili krivična dela, krađa, teška krađa, razbojništvo, neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila, otmica, teška telesna povreda, laka telesna povreda, polno uznemiravanje, ugrožavanje sigurnosti i izazivanje opšte opasnosti. Ministar zdravlja u Vladi Republike Srbije Zlatibor Lončar i ambasador Francuske u Beogradu Frederik Mondolini razgovarali su o jačanju saradnje srpskih zdravstvenih ustanova s francuskim institutima i ustanovama, posebno u domenima onkologije i prevencije HIV-a, kako je saopštilo Ministarstvo zdravlja. U skladu s tim dogovorena je intenzivna saradnja, odnosno razmena stručnjaka kao i iskustva, ekspertize i primjera dobre prakse u ovim oblastima. Borba protiv kancerogenih oboljenja i prevencije HIV-a predstavljaju zajednički prioritet, a intenziviranje saradnje i zajednički rad u ovim oblastima u interesu su građana obeju zemalja, navodi se u saopštenju kome se kaže i da su Lončar i Mondolini ocenili da dve zemlje odlično sarađuju u oblasti javnog zdravlja. U prvoj polovini godine cene stanova u novogradnju u Srbiji su prosečno uvećane za 6,7% u odnosu na drugo polugodište prošle godine, a uzimajući u obzir promenu kursa evra u tom periodu, cene su povećane za 7,7%, saopštio Republički zavod za statistiku. U prvoj polovini godine najskuplji su bili stanovi u Beogradu sa prosečnom cenom kvadrata od 241.325 dinara, a najjeftiniji su stanovi u Tutinu sa prosečnom cenom kvadrata od 51.000 dinara. 12. regionalni sajam privrede održat će se 27. i 28. septembra 2018. godine u okviru kompleksa sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi, u organizaciji opštine Stara Pazova i Privredne komore Srbije regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. Sajam se organizuje sa ciljem da ponudi ne samo priliku da posetioci vide ono što privreda u ovom kraju ima da ponudi, nego i da postane mesto okupljanja poslovnih ljudi i preduzetnika kako bi se obezbedila realizacija novih poslovnih zamisli i ideja i ostvarila nova ulaganja u privredu Srema.
Tradicionalni Ćirini pozorišni dani u Novoj Pazovi održavaju se od 14. do 23. septembra u sali Kulturno-poslovnog centra u organizaciji amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira. Manifestaciju otvaraju domaćini sa predstavom Pokondirena tikva u režiji Aleksandra Baka. Tokom 7 festivalskih večeri nastupit će ansambli iz Petrovca na Mlavi, Banatskog Karađorđeva, Loznice, Boljevca, Novi Banovaca i Smederevske Palanke. Sve predstave počinju u 19.30. Festival koji se održava u čast pozorišnog stvaraoca i pedagoga magistra Mirka Tatalovića Ćire od ove godine jedna je od 11 manifestacija od značaja u opštini Stara Pazova koja promoviše kulturu u ovom delu Srema, a održava se pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Muška odbojkaška reprezentacija Srbije ostvarila je prvu pobedu na prvenstvu sveta pošto je u Bariju pobedila prvaka Afrike selekciju Kameruna sa 3:0. U subotu nas očekuje promenljivo oblačno ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom, a grmljavine se očekuju uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 10 do 18, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.